Veljko, Lugano, Maja, Maja Luka, Ajde! Mirno, pobjede sredina! Ajde, ajde! Idi! Lopta, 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 lopta! Ja! Nemoj da iskose, lopta! Lopta! Evo, lopta! Igra! Vidjeli! Izađi! Trči gole! Otvori! Gledaj druga! Gledaj, kasniš ko bio HRT je bolj. Znaš kada akcija on od jednom stvori. Nema, ne ide. Prijem, prijem, prijem! Teo, prijem, Teo! Igraj mirnije! Teo, prijem pa onda, ako može. Uvej! Igraj, lepo trebajmo! Ajmo, gazi jako, gazi jako, prina! Gazi, gazi, gazi! Još! Ne može proći! Još! Sredina! Evo tu je sredina! Ne, bez faula! Bez faula! Linija, linija! Rauš, bravo, Rauš! Bez faula! Teo je radi, samo je ono za njega. Jedino ono to... Ne, ne, beži lijevo, Teo da je polu desno igraj! Daj, daj! Ajmo! Guraj! Teo! Teo! Guraj! Teo! Mirnije, mirnije, mirnije prije. Teo, pomozi prvo desno. On je jako brz, će probati tri puta. Pomozi njemu, sredine, ne dođe Nemanje bliže, malo važi. E, ovdje unutra. Osjetić, Nemanja. Rauš, Rauš! Aco, deset, aco. Skok! Skok! Zamate! Ajmo, okej, sa lopti, ajmo! Javim se linija! Ponju, ponju! Ponju! Lopta! Lopta, ne valja! Rauš, tu je, ali igramo! Niča! Miljane, ne zalijeći se, Miljane! Miljane, gledaj! Tu, Aco, Aco, idemo, pomozi! Ona ide, voga, drugi. Ajde, Gazi, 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 gaz
Gol! Pomozi, Aco! Gazi, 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 Rauš! Gazi, Rauš! Gazi, Rauš, ajde gol! Gledaj! Parata, parata! Druga, druga! Stalo, stalo. Ne, ne, ne! Dobro, dobro, dobro! Berendika, smažeš li? Na stok! Ne, ne, ne! Ne, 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 tu je ti! Odmori se, odmori se. Nemo njega trošiti bez veze, čovjek. Puni ga glava, ja me još umoram. A ne možeš nikad ovo odmori. Ajde, Ato! Ajde! Ajmo, ajmo, vrati. Lopta! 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 Idemo, guraj! Guraj! Probaj, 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 sada gotovo! Šut Vule! Aaaa, sve ekstra! To je Vule! Eto, to, Vule, odlično, odlično! Ono što je mogu upaliti na bitru. Što mi je? Dobro, ajde, nastavi! Mjači, smjači, smaj! Igramo, ej, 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 ajto! Gore, gore! Nemo. Ej, ej, ej! Ajmo, Rauš, Rauš! Rauš, Rauš! Rauš, Rauš!
Samo dirni, ne pomjeraj! Ajmo igrati, ajmo igrati! Veljo! Igraj! Zadnji vezni! Aco, tu! Trojica tu! Ajmo Rauš, ajmo, nema suza, kasnije ćemo, ajmo! Ulej! Nije. Ulej! Ne loptu, nemoj bez lopte, ej! Misli, dobro! Igramo, Sergej, nađi igrača! Aco! Igrača! Igrača, leđa! Ej! Leđa, igrač! Teodori! Lopta! Dobro! Ajde, Vule! Ule! Ule! Uvuci se u sredinu malo! Dođi centralno! Ej! Prva. Ajde Sega! Ne zaleće te, odlično! Bravo, Teo! Lopta! Ajmo skok sada! Ule, ostani! Tu. Još 3 minuta je, ben. Ajde skok! Berendika, ajmo skok! Igrača, ej! 3 minuta. Yeah. Pero, ajmo! Daj gole! Ajde Vule! Ajde Vule! Lopta! Bravo, te... Bravo! Sega! Ne sad, čuti, ne zbunjuj ga, čovječe, akcija to. Joj, brat. Ule, prije, ajde, obrana! Obrana! Leđa, Teo! Gdje je otišao? Bravo! Daj! Dobro. Ajmo obrana, ej! Obrana! Ato, nazad! Njega stisni, jede mu! Prva! Lopta! Lopta, bravo, još! Lopta, mirno! Bravo, Daša! Bravo, Teo! Sega! Ne, sigura! Poberi! Ajmo, opterite ga! Idi gore! Ne, bez Paula, ej! Ne, Đorđe, nazad! Đorđe! Tu igraš sobeću, nazad! Ajde Vule! Trpe, gotovo, a?
Ajde, Rauš, ajmo Rauš, još! Bule, bule! To je sve normalno. Dođi skroz centralno, skroz dođi centralno. Daj bolje, daj bolje. Rauš, bliže, Rauš! Ato, nazad, ato, nazad, nazad. Nazad, skroz nazad, skroz nazad, aco! Bule, Rauš, Rauš, odi tamo mutra skroz. Evo, evo! Odbrana, odbrana, samo odbrana! Bule, bule, bule! Dođi, dođi, unutra, unutra dođi! Manje od minute još, kaži mi. Bez priče, ej, idemo se, lopta, ajmo se sad da idu. Ej, ej, Pero! Živi zid, alo! Rekao je, već tražio. Ko je duši? A, to! Dobro, dobro, dobro. Ajde. Tri, dva, jedan! Bravo, mačko! Bravo, si se dobro udara tova lopta. Bravo, dobro. Ajde, tu ćemo da. Evo 3-0, evo 3-0!